Ovu današnju riječ naslovio sam molitva u početku Bog zove i govori. Pročitat ćemo u Starom Zavetu prvu knjigu Samuelovu, naravno ne cijelu, treće poglavlje od 1. do 10. stiha. Kaže, mlad je Samuel služio Jahvi pod nadzorom Elijevim. U ono vrijeme Jahve je izrijetka govorio ljudima, a viđenja nisu bila česta. No jednoga je dana Eli ležao u svojoj sobi, oči su njegove počele slabiti, te više nije mogao vidjeti. Svijećnjak Boži još ne bijaše ugašen i Samuel je spavao u svetištu Jahvinu, ondje gdje je bio kovčeg Boži, i Jahve je zovnu, Samuele, Samuele. A on odgovori, evo me, i otrča k Eliju i reče, evo me, ti si me zvao. A Eli reče, ja te nisam zvao, vrati se i spavaj. I on ode i leže. I Jahve opet zovnu, Samuele, Samuele. Samuel usta, ode k Eliju i reče, evo me, ti si me zvao. A Eli odgovori, ja te nisam zvao, sine, vrati se i spavaj. Samuel još nije poznavao Jahve, još mu nikada ne bijaše objavljena riječ Jahvina. I Jahve zovnu Samuela po treći put, on usta, ode k Eliju i reče, evo me, ti si me zvao. Sada Eli razumije da je Jahve zvao dječaka. Zato reče Samuelu, idi i lezi, a ako te zovne, ti reci, govori, sluga tvoj sluša. I Samuel ode i leže na svoje mjesto. I dođe Jahve i stade i zovnu kao prije, Samuele, Samuele. A Samuel odgovori, govori, sluga tvoj sluša. Mnogi ljudi misle da je molitva čovjekov govor Bogu. I da je to to. I to se ono može dogoditi i kršćaninu. Da drži kako je molitva čovjekov govor Bogu i da je to to. I to onda izgleda otprilike ovako, Bože, molim te za ovo, molim te za ono i tako dalje, za sve što jest. Ili, Bože, hvala ti. Bože, hvala ti za ovo, hvala ti za ovu hranu, hvala ti za ovaj zalazak sunca, hvala ti za ove nalaze, hvala ti za moga sina, hvala ti za moju majku, hvala ti za moje prijatelje i tako dalje i tako dalje. Ipak, molitva je prvenstveno dvosmjerna komunikacija. I znate čime počinje? Počinje pozivanjem i prozivanjem po imenu od strane Boga. Samuele, to je početak. Ništa Jahve Bog ne govori čovjeku dok ovaj ne reagira kad ga zovne po imenu. Samuele, ništa Bog ne govori dok čovjek ne obrati pažnju. I kad čovjek ne obrati pažnju, onda ne može zaista čuti. Tako i danas. Bog zove po imenu ljude. Pero, Ivica, Željko, Suzana i tako dalje. Bog zove svakoga po imenu. Samuel ovdje napokon reagira i kaže, govori, sluga tvoj sluša. I da, bila mu je potrebna pomoć svećenika Elija, jer je bio mlad. Potreban je ponekad netko da objasni o čemu se radi, glas koji je upućen da se prepozna kao Boži glas. Događaj kojega Bog upućuje da se prepozna kao Boži glas. Potrebna je ponekad pomoć. Ovdje imamo tri stvari što Samuel kaže. Govori, pogledajte, govori mi.
želim slušati. Ja sam tvoj sluga. Govori, ja sam tvoj sluga i slušam te. I tek onda, kad je uspostavljena frekvencija, vidite, Bog želi stalno uspostaviti frekvenciju sa čovjekom. Želi uspostaviti frekvenciju sa neobraćenim čovjekom, a onda isto tako u našem kontekstu, u vjerničkom kontekstu, želi uspostaviti frekvenciju. I on zaozbiljno misli kad kaže: Samuele, Vinko, Dražene, Nikica, Biserka, Karla i tako dalje. Jednostavno, to je isto kao kad roditelj govori svome djetetu nešto, a on ide vamo, tamo, oči mu bježe. Jednostavno želi mu ukazati: Bartule, Bartule, ne želim ti ništa govoriti dok me ne pogledaš, dok ne uspostaviš frekvenciju sa mnom. I to ide često teško, često i lakše, ali to je jako, jako važno. I Bog inzistira na toj frekvenciji. Samuele. I kaže, tada, u 11. stihu, tada Jahve reče Samuelu, zašto ga zove? Ovo je dosta, dosta. Mi koliko puta tražimo od Boga da nam kaže, da nam dade neke odgovore, a on traži nas. On traži nas da uspostavi frekvenciju. I ono, sad je ovo zanimljivo, kasnije što se dogodilo, ono što Jahve Bog objavljuje Samuelu nije ugodno po Elija, jer je Samuel trebao svećeniku Eliju objaviti neke neugodne stvari koje će se dogoditi u njegovom domu, nad njegovim domom, obzirom da je propustio nešto učiniti. I što se događa? Samuel šuti. Samuel ne govori Eliju ono što mu je Bog rekao. Jer razlika je tek kasnije, kad Eli njega pita: reci mi što je bilo, onda mu ovaj kaže. Interesantno je, Samuel se obraća sa Jahve, jeli, Bože moj, govori mi, ja sam tvoj sluga, slušam te. Ali jedno je slušam te, a drugo je kad Bog kaže idi napravi to, to i to. To je već nešto drugo. To je isto kao moliš Boga: Bože, pomozi mi u vezi toga i toga. A Bog kaže onda: pomoći ću ti, samo prvo ti moraš poći na to mjesto. Prvo ti moraš učiniti svoj dio. To je već nešto drugo. Možemo se prebaciti u Izaiju 30. poglavlje, poznati stihovi, jer nekoliko puta sam se zadržao na njima i volio bih da ih podcrtate ako imate kakovu olovku pored sebe, jer zaista su upotrebljivi za naš svakodnevni život, a isto tako su upotrebljivi da možemo Izaija 30. poglavlje 19-23, da ih možemo upotrijebiti i kad pričamo ljudima i objašnjavamo što im se zapravo događa. Pa ću pročitati od 19-23. kaže: da puče sionski koji živiš u Jeruzalemu više ne plači, čim začuje vapaj tvoj, odmah će ti se smilovati. Čim te čuje, uslišit će te, hranit će vas Gospod kruhom tjeskobe, pojiti vodom nevolje, ali se više neće kriti
kriti tvoj učitelj, oči će ti gledati učitelja tvoga i uši će tvoje čuti riječ gdje iza tebe govori, to je put, njime idite. Bilo da vam krenuti nadesno ili naljevo, smatrat ćeš nečistima svoje srebrne kumire i pozlatu svojih kipova, odbacit ćeš ih kao nečist i reći im napolje. A on će dati kišu tvom sjemenu što ga posiješ u zemlju i kruh kojim zemlja urodi bit će ti obilat i hranjiv. Amen. Pogledajte ovdje u 19. stihu. Pouča sionskih koji živiš u Jeruzalemu. Kaže, više ne plači. Čim začuje vapaj tvoj, odmah će ti se smilovati. Jeste li kada zastali pored ovih stihova i primijetili nešto? Kaže, nemoj kukati, nemoj plaći, više ne plaći, nego moli, nego vapi Bogu svome. To je razlika. Puče sionski, više ne plači zbog ovoga ili onoga, nego vapi. I kaže, čim čuje molitvu tvoju, čim čuje vapaj tvoj, odmah će ti se smilovati. I onda kasnije govori za ovo, pogledajte ovdje, ove nevolje i tjeskobe. To su kruh i voda Božja. Pomoću kojih on želi, znate što učiniti? Učiniti da čovjek čuje što mu Bog govori. Voda nevolje i kruh tjeskobe su govor Božji. Jel' razumijete ovo? Ovo je Božji govor. Dakle, Bog govori kroz tu vodu nevolje. Govori. Govori, preispitajte se. Govori, podnesi, govori, je li, već prema onome što se događa, Bog želi da mi razumijemo, govori. Jer je Bogu jako važno kojim ćemo putem krenuti. Dakle, kad skrećemo, je li, njemu je jako važno da mi uhvatimo njegovu frekvenciju, proziva nas po imenu, čini sve. Daje nam svoje riječi, daje nam događaje, daje nam nevolje, daje nam gubitke, daje nam dobitke. To je sve Božji govor. Pokušajmo shvatiti zbivanja oko nas kao Božji govor koji traži naš odgovor. I ovo što govorim je jako teško jer podrazumijeva borbu, duhovnu borbu. Kao što je Samuel kad je čuo šta Bog hoće, je li, mislim, to je kao ono, Bože, upotrebi me, evo me, je li, a onda Bog kaže, pođi u Ninivu. Uf. Je li? I slično. Znači, Bog želi izazvati našu reakciju, izazvati naše srce da mu kaže nešto, da se pokrene, da se promijeni. Možda će nekoga začuditi, ali sam u jednoj pjesmi Tina Ujevića našao nekoliko vrlo zanimljivih stihova. U njegovoj pjesmi Molitva za koru kruha iz dijelu leće postoje ovi stihovi, ima ih dosta. Daj da nam dok drače noge bodu, veselje cvate ko ruža u hodu, i našim znojem da se cvijeće kvasi, a časnim žuljem da se snaga krasi. Pogledajte slike. Pogledajte još dva, tri stiha. Pazite ovo. Kažete, daj nam uvredu. Ovo je molitva Bogu. Daj nam uvredu da cijeli svijet vidi da smo za pedalj viši jer smo gordi. Ovaj izraz gordi nije u negativnom smislu. Jer se ponosimo onim što do čega držimo. Da cijeli svijet vidi u toj uvredi da smo za pedalj viši, a nekad nas neko uvredi da smo niži, da uzvraćamo istom mjerom.
Znači, daj nam, kaže, on traži, daj nam uvredu da cijeli svijet vidi. To je ono zapravo samo što nije kazao, Bože, proslavi se kroz uvredu, kroz nepravdu koja mi se nanosi, kroz moj život. Možda nije čovjek ni svjestan, oprostite, ono, koliko je to duboko napisano. I kaže, i daj nam i zlo, no samo radi dobra. Kasnije u nastavku. I završava da puno ne dužim oko ovoga. Kaže, ne biti zao, no uman u snazi i ispraviti pravicu na vazi. I daj nam oštro oko što red pazi, daj pravdu nama i neprijatelju dvije mrlje ulja u istome zelju. Kraj te pjesme. Kako se uopće moliti Bogu koji ne govori? Zapamtite ovo pitanje. Kako se uopće moliti Bogu koji ne govori? Kojega uopće ne očekujem da govori meni. Nego ako se podržava da je molitva Bože ovo, Bože ono, Bože blagoslovi ovoga, Bože blagoslovi onoga, i ako se čovjek navikne, jer bića smo navike, onda to postane monotono, postane dosadno, postane rutina, postane, ali čekati na Boga. Uhvatiti frekvenciju. Neka to bude naša molitva. Daj da uhvatim tvoju frekvenciju. Daj da stanem kad mi govoriš. Danas se događa bolest. Danas se događa nepravda. Danas se događa iznenadno ovo ili ono. Danas mi kroz svoju riječ, čitamo riječ. To je Božja riječ. On govori. Bog govori preko svoga duha. Čovjek može čuti, može ostati po strani. To je njegova odgovornost. Svakoga posebno. Prvo što je Isus rekao kad je došao, to Marko bilježi u prvom poglavlju, 15. stihu, prvo što je Isus kazao, kaže, obratite se i vjerujte evanđelju, je li tako? A to obratite se, što znači? Obratite se k meni, obratite se od svoga puta. A kako će se čovjek obratiti bez molitve? Čovjek mora kazati, Bože, Krista Isuse, oprosti mi, pomozi mi. Daj mi svoj mir. Jel tako? Kad kaže obratite se, to je u početku bijaše riječ Božja. Njegov poziv, njegov govor. I na njegov govor mi reagiramo, mi molimo. Kaže, vjerujte evanđelju. Ovaj izraz, vjerujte, znači naslonite se, hodajte s njim. I znači opetovanu molitvu, opetovani govor, jer Bog stalno govori. Bog stalno radi, ne spava. Molitva je neizbježna. Potrebne su nam otvorene oči, kako za sebe, da vidimo sebe, tako i da vidimo one oko sebe. Što se zapravo događa? Jedan, sreo sam nekome, sam jučer na molitvenoj grupi pričao, ko sam sreo jednoga čovjeka i jednoga starijeg čovjeka koji, evo, u svojim vrlo poznim godinama počeo čitati Bibliju, Stari Zavjet, Novi Zavjet, i koji je kazao kako mu je Novi Zavjet malo konkretniji, ali zapravo sve u svemu ništa ne razumije. Znate zašto? Pitao sam ga. A zašto? A zato jer ne možete razumjeti. Ne možete sami po sebi razumjeti. Ako Bog ne otvori oči, ako čovjek ne otvori svoje srce, ali u početku je riječ Božja, otvori oči, otvori svoje srce. Ja razumijem da taj čovjek i da mnogi ljudi ne razumiju. To razumijete i vi koji ste progledali, kojima je Bog dao da vide.
jer imamo nove naočale. Tako. Sad sam ovih dana gledao jedan kratki video, pogledat ćemo ga drugi put, pokušat ću ispričat, mislio sam ga jutros prikazati, ali zbog tehničkih problema ne, ali otprilike se radi o čovjeku, jednom poslovnom čovjeku, par minuta traje, o poslovnom čovjeku koji se sprema za na posao, ali prije mora platiti neke račune, ulazi u auto, nervozno, nekomu dijete tu i došlo ispred prolazi, skoro ga je zgazio, pa je ljut. Kasnije, kad je došao tamo za platiti, moraju naći parking mjesto, pa mu je tamo neko parkirao prije njega, pa je bio van sebe, ušao je tamo, čekao red, pa je došao neko još ispred njega. Pazite, pola sata nije prošlo, već je bio van sebe. Ili vas to možda na nešto podsjeća? I u jednom trenutku dolazi neki čovjek i pruža mu nešto u ruci. Ovaj gleda, otvara kuticu naočale. Jel, daje mu znak da stavite naočale. I kad je stavio naočale, sam zapisao ovdje sebi što se dogodilo. Kad je stavio naočale, sve ljude koje je vidio ispred njih je pisalo nešto. Pisalo je što se zapravo događa sa njima, što je njima aktualno. I on vidi tu ljude, obično, ono, kao da sad prođete rivo, oni vidite, ljudi šetaju bezbrižno i tako. I on gleda ljude i oko sebe i jednome piše, kaže, izbjegava kontakte s ljudima zbog straha od boli. Onda drugome vidi, kaže, nezadovoljan životom, ali nužno lica ne odražavaju ono stanje koje je unutra. Ali to je istina što piše. Onda jedna gleda prema jednoj ženi, kaže, borba za shvaćanjem smisla života. Onda recimo pogleda prema drugome, kaže, nikada čovjek, ima 40-50 godina, kaže, čovjek koji nikada nije imao istinsko prijateljstvo. Pa onda dalje gleda drugo čovjek, upravo izgubio posao. Onda dalje gleda čovjek, kaže, bori se s navikama. Onda jedan čovjek, drugi, onako, ispred njega piše, kaže, samo treba zagrljaj. A onda drugi kaže, za jednu ženu nosi u naručju jedno dijete i ono žurni korak ispred nje piše, radi dva posla da bi nahranila svoju djecu. Onda prođe auto, u njemu vozi neka žena, vidi, točno piše, kaže, svađa se sa svojim mužem. Ide dalje i gleda, ono, neko dijete tamo sjedi na ulici, kaže, 3 dana otišao od kuće. I završava sa slikom ponovo onog djeteta kad se vratio kući, jeli, ispred njega je pisalo, kaže, samo treba da se neko obrati pažnju na njega. Izlazi iz auta i čučne do njega i ono, po ramenu ga potapša, izmijeni 2-3 riječi s osmijehom na licu i tako. Nove naočale. Gospodin Bog je dao nama novo srce. Da vidimo novim očima. Mi ne moramo gledati starim naočalima. Ovisno o stanju našega srca mi ćemo vidjeti. A zašto ovo govorim? Upravo zbog toga što je poanta sada kad čovjek progleda, poanta je u tome da se ide, da se pomogne ljudima. Pogledajte Izaija u 6. poglavlju, kad je Izaija shvatio što treba, da treba ići, da treba krenuti, da treba priopćiti ljudima teško stanje u kojemu se nalazi. 6. poglavlje od 4. do 8. stiha ćemo samo pročitati. Od gromka glasa oni koji klicahu stresoše se dovraci na pragovima, a dom se napuni dimom. Rekoh, ja u meni propadoh, jer čovjek sam nečistih usana, u narodu nečistih usana prebivam, a oči mi vidješe kralja Jahu nad vojskama. Pogledajte tu blizinu, taj susret.
Što čovjek vidi? Koji je poredak stvar? Vidi sebe u prisutnosti kralja. Vidi ono što smo malo prije u 30. poglavlju pročitali, je li, da će kad se čuje glas, kad se obrati pažnju na njega, da će vidjeti čovjek kumire svoje nečist i kazati joj ne, napolje. I ovdje kaže, ja o meni, zapravo kaže koliko sam slab. Vidi svoju malenkost, ali vidi isto tako i koliko su ljudi daleko, koliko su ljudi daleko od Boga. I dalje kaže, jedan od serafa doleti k meni u ruci mu žerava koju uze klještima sa žrtvenika, dotače se njome mojih usta i reče, evo, usne je tvoje dotaklo, krivica ti je skinuta i grijeh oprošten. Što je jako važno za nas. Isus Krist je na križu platio za sve i mi smo mu pripali. Osuda je skinuta. I pazite sad dalje, u 8. stihu ovo je bitno. Tad čuh glas gospodnji, koga da pošaljem, tko će nam poći? Koga da pošaljem? I stoji ispred Izaije i pita, koga da pošaljem? Što Izaija da kaže? Kaže, evo me, mene pošalji. I nije mu bilo lako. Bog vidi ljudsku izgubljenost. Mi trebamo vidjeti, pored sućuti koju trebamo imati, mi trebamo vidjeti ljudsku izgubljenost. Mi trebamo promjenu unutar nas samih, da kažemo, evo mene. A to znači ostaviti neke svoje stvari, možda i krpice, možda i dole, možda ne znam što. Bog nam želi nešto reći, Bog nas želi blagosloviti. Isus Krist je živa riječ, on je rekao, moje riječi, duh su i život. Kad čitam ovu riječ, to nama govori duh. To su riječi duha Božjega. I mi smo na neki način živa riječ ljudima. Bog zove, Bog govori i htio bih kazati na kraju da je ovo vrijeme u kojemu Bog itekako kuca na naša vrata. Svakome ponaosob. I vrlo je važno prepoznati specifičan glas što nama osobno govori. To nije nikakav misterij, to svak za sebe treba prepoznati. Znači, molitva je dvosmjerna komunikacija u kojoj u početku je on. U početku on zove, u početku on kaže slijedi me, u početku je on koji kaže učini to, dođi k meni, pođi tamo. A poslije toga, ja kažem, meni je teško, pomozi mi, ja sam slab. E tu nastaje borba. Kroz tu borbu Bog izgrađuje. I Bog šalje. Bog kaže, idi. Naš odgovor je, evo me, sluga tvoj, sluša, ja krećem, ja ne bježim. Ne želim biti onaj koji će uteći. Psalmista David kaže, pronikni me svega Bože. Pogledaj, ne idem li putem pogubnim. Ispuni me do sve punine. Upotrijebi me. Ti si lončar, ja sam glina. Govori, sluša sluga tvoj. Neka bi ova misao nas pratila kroz ovaj tjedan, da pripravimo naša srca i da bi nas pratila i dalje, da slušamo Boži glas. Da osluškujemo kroz stanja u kojima se nalazimo, to isto Bog govori. Događaj koje će Bog pripustiti na naše živote, Bog govori. Oni koji su njegovi prepoznaju glas pastira svoga, ali tako ovce moje slušaju i čuju glas moj i idu za mnom. Neka bi svi do jednoga koji smo ovdje čuli taj glas i išli za njim. Govori, sluga tvoj sluša. Amen.